kosmička iritacija. Poštovani slušalci, ja sam Velimir Remić, ovo je Astro Alarm za nedelju 12. januar 2020. godine. Dobrodošli! Molim vas za malo pažnje, donosim vam astrološke poruke važne. I kao što sam duže vremena najavljivao, primakao nam se iritabilan period i svedočimo kosmičkim konjunkcijama koje će obeležiti važnu prekretnicu kako na ličnom, tako i na globalnom planu. Od ove nedelje na snazi imamo kosmički zagrljaj Merkura i Saturna na 22. stepenu Jarca, što donosi teške misli, disciplinu uma, želju da se sklonimo od svih i svega, da se povučemo u oazu tihovanja, a bit će i onih koji će biti melanholični, uplašeni i koji će tražiti da se sklone iz bilo kakvog društva i gužve. Treba osluškivati svoje telo, izbjegavati velike napore, piti dovoljno tečnosti i sklanjati se od svih onih koji budu emitovali negativne vibracije. Melanholija i depresija su normalne pojave u zimskom periodu, ali kada imamo na snazi ovako teške aspekte, sve je to podignuto na viši nivo. Pa vam savjetujem da budete molitveno aktivni, da se što više odmarate, zdravije hranite i redovno spavate. Zbog konjunkcije Merkura i Saturna može doći do nekih ozbiljnih razgovora, teških reči među ukućanima ili saradnicima. Ovo su i dani u kojima može doći do problema u odvijanju saobraćaja, određeni zastoji, blokade, kao i neprijatnosti zbog snega, ugaženog leda, ali i zbog nekih odrona preko planinskih prevoja. Izbjegavajte putovanja na planinu dok ne prođe ova kosmička iritacija. Konjunkcija Merkura i Plutona je također na snazi ovog 12. januarskog dana. Na 22. stepenu dešava se ovaj kosmički zagrljaj, to je stepen Jarca i planete Saturn. Ovo su paranoične faze, ljudi koji ne mogu da izađu na kraj sa poslovnim problemima jer se zagrljaj dve planete dešava u 10. polju prirodnog horoskopa. Iako je nedelja za mnoge neradni dan, ova konjunkcija osjećat će se i narednih dana, te je potrebno obratiti pažnju na komunikaciju sa autoritetima i osobama koje se tiču vašeg posla i progresa na istom. Iako je uključen astro alarm, konjunkcija Merkura i Plutona nekima će doneti transformaciju u smislu da će eksplodirati i izbaciti lavinu besa i negativnosti iz sebe, jer više neće moći da trpe bilo koga kojim emituje negativnu energiju, kako u porodičnom gnezdu, tako i na radnom mestu. Ovo su dani kada se treba misaono aktivirati, očistiti duh, telo, dušu od svega što se nakupljalo duže vreme. To možete postići kroz čitanje pravoslavne literature, obilazak svetih mesta, uzdržavanje od nekih ružnih reči i dela. Budite milosrdni i posvetite vreme ljudima u stanju potrebe, ali i starijim osobama, jer je naglašen znak Jarca upravo simbolika potrebe da učinimo nešto za penzionere, stare, bolesne, napuštene, da li naše bližnje ili tamo neke ljude koji nam nisu rodbina, nije ni važno. Važno je pružiti ruku, zagrljaj, razumevanje i poneku lepu reč onima koji željno iščekuju čašicu razgovora. Konjunkcija Merkura i Plutona donosi opasnosti i u saobraćaju, pa vas pozivam da budete maksimalno oprezni. Što se tiče ostatka dana, još jedna konjunkcija, treća po redu ovog 12. januara, pokrenut će se u 17:59 po srednjeevropskom vremenu, također na 22. astrološkom stepenu. Reč je o konjunkciji Saturna i Plutona koja se dešava na svakih 33 do 38 godina, o tome sam snimio posebnu poruku. Ovo su prelomni trenuci kako na globalnom, tako i na ličnom planu. Mnogi će raščistiti sa teškom prošlošću. Neki će staviti tačku na toksičan brak, prijateljstvo ili poslovnu saradnju. Dobro razmislite o svemu i očistite sve ono što nije dobro. Da li u sferi vaše porodice ili karijere, nije ni važno. Važno je samo uzeti metlu i počistiti sve ono što vam blokira protok zdrave energije.
Pozabavite se ovih dana pospremanjem životnog i radnog prostora, sve što je nesvrsishodno treba odbaciti i pripremiti se za novi ciklus koji počinje ovog 12. januara. Na globalu ovo su dani sa pojačanim seizmičkim aktivnostima, odronima, problemima u pećinama, rudnicima, ali i na planinama. Negdje će biti i klizišta, poplave, veoma niskih temperatura vazduha, kao i vulkanskih erupcija koje će se pojačano aktivirati u narednim danima, nedeljama i mesecima. Moguće su i pojačane tenzije kako u Aziji na Bliskom istoku, tako i na prostoru Centralnog Balkana. Ova konjunkcija se dešava na 22. stepenu koji znači ubiti ili biti ubijen, pa će biti u opasnosti ljudi na položaju, oni koji su neki vladari ili su uticajni u tom kapitalističkom privrednom segmentu života. Imajući u vidu da se konjunkcija Saturna i Plutona dešava na 22. stepenu, koji poručuje biti ubijen ili ubiti, u opasnosti će biti svi oni tajkuni, lopovi, kriminalci, osobe koje su na nečastan način došle do visokog položaja, tako da su mogući i atentati i neprijatnosti kada je reč o moćnim poznatim ličnostima. Ovo su i dani kada su u opasnosti gerontološki centri, ustanove zatvorenog tipa, stari, bolesni, nemoćni ljudi koji nose simboliku 22. stepena i znaka jarca. Eksplozije, vremenske nepogode, psiha uznemirena, strah, paranoja, panika, teskoba, duboki uzdisaj i veliki umor bit će na snazi od 12. januara pa narednih nekoliko dana intenzivno, međutim i na duže staze će se osjećati ova kosmička konjunkcija, pogotovo tokom ove 2020. godine. Naše generacije svedočit će pisanju istorije. I sve ono što se bude sada dešavalo bit će zabeleženo na stranicama istorije i dešavaće se tako prelomni trenuci koje čovečanstvo nije zabeležilo u svojoj prošlosti. Imaćemo čudesne pojave kako u kosmosu, tako i na Zemlji. Neka bude čišćenje, neka bude pospremanje planete Zemlje, jer je vreme da sve ono što je crno, loše i nečasno nestane sa ove planete koja predugo trpi ugnjetavanja sa svih strana. Završen je astroalarm za 12. januar 2020. godine. Ja sam autor Velimir Remić. Opustite se, dižite duboko, čitajte dobru knjigu i slušajte laganu muziku. Na taj način prebrodit ćete ovu iritaciju koju nam je kosmos servirao.